Na vežbi koja se izvodi na temu multinacionalne snage u protivterorističkoj operaciji učestvuje više od 750 pripadnika Vojske Srbije, oružanih snaga Ruske federacije i oružanih snaga Republike Belorusije. Komandant specijalne brigade Vojske Srbije, brigadni general Miroslav Talijan, pozdravio je učesnike vežbe u ime načelnika generalštaba Vojske Srbije, generala Milana Vojsilovića, i naglasio da je današnji stroj svojevrstan i izvanredan, samosvojan kolektiv, jer ga čine pripadnici elitnih specijalnih i vazdušno-desantnih jedinica koje su iznedrile naše slavne slobodarske armije. Ova vežba izvodi se na prostoru na kojem su pripadnici Sovjetske crvene armije ruku pod ruku sa pripadnicima Narodnooslobodilačke vojske naše zemlje vodili odlučnu borbu u oktobru 1944. godine za oslobađanje Banata, istočne i čitave Srbije od fašista, rekao je general Talijan i dodao da se vežba Slovensko bratstvo 2019 izvodi sa ciljem obučavanja komandi i jedinica za izvršavanje misija u operacijama specijalnih snaga. Komandant 234. gardijskog desantnog jurišnog puka oruženih snaga Ruske federacije, gardijski pukovnik Viktor Babikov, rekao je da pripadnici vojske tri države zajedno izvode manevre i borbena dejstva uz pomoć najsavremenijih sredstava koje te armije imaju u svom naoružanju. Zamenik komandanta snaga za specijalne operacije oruženih snaga Belorusije, gardijski pukovnik Aleksandar Baraulja, poručio je da je vežba veoma značajna i da predstavlja simbol prijateljstva tri države i simbol njihovih bratskih odnosa. Saradnja između oruženih snaga Ruske federacije i Vojske Srbije započeta je izvođenjem vežbe Srem 2014, koja je realizovana na poligonu Nikinci. U 2015. godini vežba je organizovana na teritoriji Ruske federacije pod nazivom Slovensko bratstvo 2015 i na njoj su, pored oružanih snaga Ruske federacije i Vojske Srbije, prvi put učestvovali i pripadnici oružanih snaga Republike Belorusije. U 2016. godini trilateralna vežba Slovensko bratstvo 2016 izvedena je na teritoriji Srbije. 2017. godine domaćin vežbe bila je Belorusija, a prošle godine vežba je izvedena nedaleko od Novorosijska u Ruskoj federaciji.